Od 1. septembra u 26 osnovnih škola u Srbiji romski asistenti pomagaće učenicima Romima da lakše prate nastavu, najavio je ministar prosvete Žarko Obradović. Obradović je u intervju agenciji Beta rekao da će 26 romskih asistenata biti angažovano u 26 škola u Srbiji, u Valjevu, Leskovcu, Prokuplju, Lebanu i još nekim mestima. Obradović je rekao da će usvajanjem zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja biti omogućeno da se veći broj dece, uključujući i romsku, uključuju u sistem obrazovanja. On je kazao da će tek 1. septembra biti poznato koliko romske dece je prošlo obavezni predškolski program i upisalo prvi razred osnovne škole. Obradović je naveo da prema podacima UNICEF-a više od 90% romske dece živi ispod materijalnog minimuma, a svega 4% ide u vrtić.